U poslednja 24 časa koronavirus otkriven je kod 76 osoba, rečeno je na današnjoj preskonferenciji Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske. U poslednja 24 časa ukupno je testirano 506 lica, a jedno lice je preminulo. Najviše zaraženih danas je iz Banja Luke 11, 9 je iz Vornika. U Bijeljini je registrovano 5 novozaraženih virusom korona od ukupno 60 testiranih. Protekla 24 časa imamo 76 novo otkrivenih pozitivnih osoba na prisustvo virusa korona i dalje imamo nepovoljnu epidemiološku situaciju u Republici Srpskoj. Kao što ste upoznati, Republički štab za vanredne situacije produžio važenje zaključaka koji se odnose na mjere koje predloži Institut za javno zdravstvo i za narednih 14 dana, odnosno do 17. augusta ove godine. U skladu s tim sve mjere koje Institut i dalje zalaže se i za koje preporučuje da se građani Republike Srpske pridržavaju, odnose se na 4 najvažnije stvari. To je fizička distanca, nošenje zaštitnih maski, lična higijena i dezinfekcija. Iz instituta su naglasili da je najveći rizik zaraze virusom potiče od privatnih druženja. U Srpskoj je pređen broj oboljelih od 5000 od početka epidemije. Dakle, time smo prešli broj od 5000 oboljelih od COVID-19 od početka epidemije, dakle trenutno od 5136 od ukupnog broja oboljelih i nažalost 183 smrtna slučaja od ovog broja oboljelih. Kako je navela, kad dolazi do porasta broja oboljelih, doći će i do porasta broja smrtnih slučajeva. Kapaciteti bolnica se ponovo pune, upozoravaju iz instituta. Ukupan broj hospitalizovanih u Republici Srpskoj je 280, u Univerzitetskom kliničkom centru 75, a u opštim bolnicama 205. Najviše hospitalizovanih je u bolnici u Doboju 45, te u Foči i Bijeljini po 36. Mi od prvog juna imamo stalno porast broja oboljelih i sedmice, to se najbolje vidi kad posmatramo na sedmičnom nivou i vidimo da iz sedmice u sedmicu imamo sve veću i veću incidenciju, tako da smo taj neki vrh incidencije, u stvari najvišu incidenciju na sedmičnom nivou i imali u prošloj sedmici. Ono što jesmo upozoravali, kad dolazi na porasta broja oboljelih, doći će i do porasta broja hospitalizovanih i porasta broja smrtnih slučajeva. Ovi brojevi uvijek malo kasne, jer ta krivulja ide malo kasnije, ali to nam se upravo sad i dešava. 301 slučaj virusa korona potvrđen je danas u Federaciji BiH, testirana su 974 uzorka. U Sarajevu je od posljedica virusa korona preminuo pacijent star 37 godina koji nije imao drugih oboljenja, rekla je Sebija Izetbegović, generalni direktor kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu. Prema njenim riječima, stanje je kritično kada je riječ o trenutnoj epidemiološkoj situaciji, ističući da je najveći broj novozaraženih u Sarajevu. Danas taj broj iznosi 167.